Pa vidimo da je ovdje dosta toga vezano, znači, za hadise. Jeste, ajeti nisu jasni u tom pogledu. Mogu se tumačiti. Pa se vraćamo, znači, na hadise poslanika, a hadise u tom kontekstu imaju jasni koji su neispravni, imaju oni koji su ispravni, a nejasni. Međutim, kako god da bilo, vidimo da ne može bez sunneta poslanika, da se ne može tumačiti. I danas, taj pokušaj da se isključi sunnet iz šarijata je jako perfidna, jako opasna borba protiv islama. Kad isključite sunnet, isključili ste i Kur'an. To je završeno. Onda kur'anska općenitost ostaje elastična da zlonamjernici tumače kako žele. Samo dok ste isključili sunnet. I ta borba se vodi u islamskom svijetu, ne znam da je bila ikad veća što danas. Bila je nekad, pojavila se negdje gore oko Indije, počeli su, pa su nakon toga doveli se, pa kako ćemo klanjati, kako ćemo obavljati ruku, kako izgleda ruku, kaže, to ostaje vladaru da procijeni. Vladar muslimana da procijeni. Kako to izgleda u Egiptu, nije kao ruku, ne znam, u Albaniji. Nego to sjedne elita i oni se dogovore kako bi to ruku trebao da izgleda. Jer žele da isključe sunnet poslanika sa osam. Kada je došao Jala ibn Umeije, kaže, uvijek sam volio, kod Buhari i kod muslima predanje, kaže, uvijek sam volio da vidim kako to izgleda kada poslaniku, sa osam, dolazi objava. Kaže, pa sam jedne prilike bio, dođem u pustinja, kaže, na njemu džube i namirisan. Pa je rekao, Allahu poslaniče, kako to izgleda da čovjek uđe u obrede, kaže, kad ima na sebi džube i kada je namirisan. Kaže, pa mi je Omer, kaže, Jala, Ibn Umeje, kaže, pa mi je Omer pokazao rukom, dođi vamo, kaže. Kaže, pa sam otvorio, kaže, šator, tu gdje sam došao, kaže, je poslanik sjedio, kaže, pa sam ga vidio, kaže, da je sav pocrvenio i, kaže, čuje se glas kao da hrče. Dolazi objava. Pa je rekao nakon toga, gdje je ovaj, kaže, što me je pitao u vezi sa umrom? Kaže, ja sam lavoposlaniče, kaže, skini, kaže, džube i oper miris. I uđi obred. Pa je sunnet objava. To nema u Kur'anu. Ovaj događaj nije spomenut u Kur'anu, je li tako? I kaže, treba da odgovori, ne zna poslanik se odgovoriti, nego dolazi objava. Kaže, Omer, evo, Jala, gledaj kako izgleda poslanik kad mu dolazi objava. U hadisu kod muslima kaže poslanik, sa osaname, inna Allahe euha ileje ente valdao. Kaže, Allah mi je objavio, Allah mi je objavom dostavio, vahijom, kaže, da budete ponizni. To nema u Kur'anu, nego u sunnetu. Allah mi je objavio. Pa sunnet je objava. Ko poriče sunnet, on poriče objavu. I isključimo sunnet pod izgovorom da ne znamo kako je to prenešeno. Pa ti koji to tako govoriš, sigurno ne znaš kako je prenešeno. Nikad ništa o sunnetu čitao nisi. Da si šta pročitao u sunnetu, stidio bi se samog sebe da pogledaš u ogledalo, rekao bi ono najgore što se može kazati, koga to vidim. Iz toga prvi znak čovjeka kome nešto kaže, to nije spomenuto u Kur'anu, taj je već za dženaze. Dok kaže, to nije spomenuto u Kur'anu, taj je već za dženaze. Šta ako nije spomenuto u Kur'anu? Šta je problem ako nije spomenuto u Kur'anu? U Kur'anu nije dosta toga spomenuto. A mnogo toga je spomenuto općenito. Hasan ibn Atija je govorio, dolazio je Džibril poslaniku sa osvame sa sunnetom kao što bi dolazio s Kur'anom. To nema razilaženja među učenjacima da je sunnet objava. U protivnom, sve što je poslanik sa definisao od sebe. To nemoguće. Pa tako i po pitanju, umre.